Dr. Zoran Stanković, koordinator za Jug Srbije, bivši general u penziji i bivši ministar odbrane, preminuo je jutros od koronavirusa u COVID bolnici Karaburma. Završio je medicinski fakultet u Nišu 1980. godine, doktorirao je 1997. godine. Specijalizaciju za sudsku medicinu i patologiju završio je na VMA, u čin general majora unapređen je 2001. godine. Na predlog stranke G17+, postavljen je na mesto ministra zdravlja početkom marta 2011. godine, gde je ostao do kraja mandata vlade Mirka Cvetkovića. Početkom novembra 2012. godine, vlada Srbije ga je imenovala za šefa koordinacionog tela za Bujanovac, Preševo i Medveđu.